Gledajte retrospektivu vesti iz oblasti vojnih aktivnosti i tehnike u zemlji, regionu i svetu za mjesec mart. Dok je u centrima za obuku Vojske Srbije martovska partija vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka sa oružjem polagala vojničku zakletvu, a u srpskoj javnosti se vodila rasprava da li je potrebno ponovno aktiviranje obaveznog služenja vojnog roka, nedaleko od južne Kosovske Mitrovice za potrebe takozvanih kosovskih bezbednostnih snaga priprema se izgradnja vojne baze. Sjedinjene Američke Države će do 2022. godine armiji Severne Makedonije donirati preko 2000 automatskih pušaka Colt M4 u kalibru 5,56 mm, uz dodatnu donaciju mitraljeza i bacača granata. Ukupna vrednost donacije iznosit će oko 1,2 miliona američkih dolara, a prva partija od 1269 automatskih pušaka M4 uručena je tokom ceremonije u kasarni Gorče Petrov u Skoplju. Također Severna Makedonija do 2028. godine radi opremanja ojačanog bataljona za potrebe učešća u misijama NATO planira da kupi 33 vozila JLTV kompanije Oshkosh i 249 oklopnih borbenih vozila Striker kompanije General Dynamics. Isporuka dela lako oklopljenih vozila JLTV očekuje se u posljednjem kvartalu ove godine, a tokom ovog mjeseca iz Vašingtona je stigla vest da je Američki kongres odobrio Severnoj Makedoniji kupovinu 54 vozila Striker različite namjene. Deo sredstava za kupovinu ovih vozila bit će financiran američkom donacijom od 37 miliona američkih dolara kroz program ERIP za zamjenu ratne tehnike iz doba hladnog rata. U emisiji SAT TV prikazana je test vožnja borbenog oklopnog vozila M16 Miloš i Lazar 3, a u toku emisije od pomoćnika direktora Jugoimport SDPR-a Aleksandra Ljakovića saznali smo da je Srbija prodala borbeno oklopno vozilo Lazar 3 jednoj zemlji iz Centralne Azije, ali i da ima još zainteresovanih kupaca. Također smo saznali da će uskoro biti predstavljeno novo, snažnije i veće borbeno oklopno vozilo. Nezvanično, radi se o oklopnom borbenom vozilu točkašu Formule 8x8. 20. marta Ministarstvo odbrane je sa preduzećem Jugoimport SDPR potpisalo ugovor za nabavku oklopnih borbenih vozila Lazar 3 u fabrici Složeni borbeni sistemi u Velikoj Plani. Time je nastavljeno opremanje Vojske Srbije sredstvima nove generacije domaće proizvodnje. Događaju je prisustvovao i ministar odbrane dr. Nebojša Stefanović. Vrednost spomenutog ugovora iznosi 3,7 milijardi dinara. Tom prilikom direktor Jugoimporta SDPR Jugoslav Petković je obelodanio da je Srbija prodala borbeno oklopno vozilo Lazar 3 Turkmenistanu i da se trenutno ta vozila pripremaju za isporuku kupcu. Nezvanično saznajemo da je ta zemlja kupila 24 borbena oklopna vozila Lazar 3. Također, prilikom prikaza pogona fabrike, prvi put smo imali priliku da vidimo samohodnu haubicu Nora na manovoj šasiji. Potvrđeno je da se oruđe priprema za takmičenje u Sjedinjenim Američkim Državama. Ostaje tajna koja će se cev koristiti za haubicu, ali i koja je razlika između te haubice i standardne samohodne haubice Nora B-52, te da li je reč o Perunu. Proteklih nekoliko dana u zvaničnoj trodnevnoj posjeti Srbiji boravio je ministar odbrane Narodne Republike Kine, general Wei Fenghe. Tokom posjete kineski ministar obavio je razgovore sa predsjednikom Srbije i našim resornim ministrom. Zvanično teme posjete bile su nastavak i unapređenje vojno-tehničke saradnje, saradnja na polju vojnog obrazovanja
i organizovanje zajedničkih vežbi dve vojske. S tim u vezi do kraja godine najavljen je odlazak 30 naših specijalaca u Kinu, gde će održati zajedničke vežbe sa svojim kineskim kolegama. Ministar Stefanović je najavio posjetu ekipe iz Vojno-tehničkog instituta Kini radi nastavka saradnje na projektu domaće bespilotne letelice Pegaz, a razgovori o novim zajedničkim projektima koje je tokom posete inicirala srpska strana bit će nastavljeni tokom godine na sednici zajedničkog vojnog komiteta u Pekingu. Iako smo očekivali neku novu informaciju o kupovini kineskog sistema protivvazdušne odbrane FK-3, to je izostalo. Najavljena je i donacija vakcina protiv koronavirusa od strane kineskog ministarstva odbrane, radi vakcinacije pripadnika Vojske Srbije i njihovih članova porodica. Od zanimljivosti izdvajamo i vest da je Velika Britanija odustala od kupovine 90 američkih aviona 5. generacije F-35, i da će se inspirisana turskom doktrinom vođenja savremenih ratova sa težištem na primjeni udarnih bespilotnih letelica nadalje fokusirati na razvoju sopstvenih besposadnih sistema. Kao i svakog 24. marta, Srbija je i ove godine obeležila dan sećanja na stradale u NATO agresiji 1999. godine na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Krajem meseca na internetu je osvanula slika testiranja pasarca, najvjerovatnije u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, o čemu možda govori i snimak zabeležen tokom Ideksa, gde šejh Muhamed bin Zajed u društvu ministra Stefanovića i doktora Miloradovića obilazi štand Jugoimporta SDPR, a tom prilikom zaustavio se na dva mesta, kod makete samohodne haubice Nora, koju su Ujedinjeni Arapski Emirati kupili, i na delu štanda gde je prezentovan sistem PASARC. Na kraju, posle više od 1100 vaših glasova na pitanje iz ankete posjeduje li Srbija znanje i kapacitete da razvije teški oklopnjak na gusenicama tipa Armata T-15, a daljim razvojem i tank, 40% vas je odgovorilo sa da, 42% sa ne, a 18% sa uslovno da. Mogli bi zaključiti da Srbija uslovno raspolaže znanjem i kapacitetima za razvoj složenog borbenog sistema kako je borbeno vozilo pešadije Guseničar. Sa ovim bi završili kratak pregled najvažnijih vesti iz zemlje, regiona i sveta u mesecu martu. Do sledećeg videa, pozdrav!